Poštovani gledaoci, počinje žurnal, slijede vijesti dana. Izbor Suzane Pribilović iz DPS-a za predsjednicu administrativnog odbora ozvaničio koaliciju DPS-a, URE i SNP-a, kaže za prvu doskorašnji predsjednik tog tijela Milun Zogović. Sudski savjet dao saglasnost da se Blažu Jovaniću ukine imunitet. Projekat Super Lige ugašen za narednih 20 godina, tvrdi predsjednik UEFA. U četvrtak sunčano i veoma toplo, do 30 stepeni. Nova parlamentarna većina koju predvode Demokratska partija socijalista, SNP, URA, SDP i manjinske partije, sinoć je raspustila administrativni odbor i izabrala novi, na čijem je čelu poslanica DPS-a Suzana Pribilović. Na toj poziciji u prethodnom periodu bio je poslanik Demokratskog fronta Milun Zogović, koji ističe da mu je čast što ga smjenjuju oni koji su izdali izbornu volju građana Crne Gore. Ovo je nova politička realnost, ističe bivši predsjednik administrativnog odbora i poslanik Demokratskog fronta Milun Zogović. Dodaje da je ovim ozvaničena koalicija DPS-a, URE i SNP-a. Zogović dodaje da je novoj parlamentarnoj većini bilo lakše da krši procedure poslovnik skupštine i da tako izaberu novi administrativni odbor, nego da pokrenu postupak za razrešenje njega kao predsjednika odbora. Cilj je, kako kaže Zogović, da se zavaraju glasači. Ne u želji da pokažu neki poseban sentiment prema Milunu Zogoviću kao predsjedniku administrativnog odbora, nego u želji da i dalje varaju svoje birače i da ne brutalno ne pokažu kako su uspostavili novu koaliciju sa Demokratskom partijom socijalista. Zogović ističe da novoj koaliciji nije strano kršenje procedura pa ni ustava, podsjećajući na sjednicu Skupštine na Cetinju, kao i na protivustavno odlaganje lokalnih izbora. Zogović je prokomentarisao i izbor Suzane Pribilović na čelo administrativnog odbora. Sama poruka da na čelo administrativnog odbora dolazi neko iz Demokratske partije socijalista jeste jasna poruka da se Demokratska partija socijalista vraća na vlast, ne u punom formatu, ali da polako preuzima poluge vlasti u Crnoj Gori. Komentarišući činjenicu da je prvi koji je smijenjen posle bivšeg predsjednika Skupštine Alekse Bečića, Zogović kaže da nova parlamentarna većina koju predvode DPS, SNP i URA ima listu prioriteta i da su oni odlučili da odmah posle Bečića na njemu primijene političku odmazdu. Iskreno da vam kažem, meni čini čast što sam u listi prioriteta za smjenu ovako uspostavljene parlamentarne većine koja je nastala na prevari izborne volje građana koji su pokazali 30. augusta 2020. godine. Umjesto Miluna Zogovića na čelo odbora izabrana je poslanica DPS-a koju crnogorska, a naročito budvanska javnost, pamti kao jednu od glavnih konspiratora puča u metropoli turizma juna 2020. godine. Podsjetimo, DPS je uz policijsku silu zbacio legalno izabranu vlast u Budvi. Proces nasilnog preuzimanja vlasti u Budvanskoj opštini obilježilo je brutalno prebijanje i privođenje lokalnih funkcionera i odbornika iz redova Demokratskog fronta i Demokrata. Ovo nasilno preuzimanje vlasti u Budvi aminovala je tadašnja ministarka javne uprave Suzana Pribilović. Sudski savjet jednoglasno je na zahtjev Višeg suda dao saglasnost o skidanju imuniteta predsjedniku Privrednog suda Blažu Jovaniću, kome će na taj način biti omogućeno određivanje pritvora. Jovanić je danas saslušan u Višem sudu. Njemu je juče određeno zadržavanje do 72 sata. Jovanić se sumnjiči da je organizator kriminalne grupe koja je oštetila državu za više desetina miliona eura. Slavoljub Ščekić, Duško Jovanović, neka su od najzvučnijih imena kada se govori o nerazriješenim ubistvima u Crnoj Gori. U jutarnjem programu Prve televizije sestra ubijenog inspektora Slavica Ščekić iznila je detalje razgovora koje je imala sa bivšom predsjednicom Vrhovnog suda Vesnom Medenicom i tužiteljkom Stojankom Radović, koji, kako tvrdi, dokazuju da je sistem štitio ubice.
Naručilac ubistva visokog policijskog funkcionera Slavoljuba Ščekića je visoki zvaničnik prikriven državnom funkcijom koji je povezan sa albanskom mafijom, kaže sestra pokojnog funkcionera Slavica Ščekić. U borbi za pravdu, dodaje, razgovarala je sa svim čelnim ljudima u pravosuđu, pa i sa Vesnom Medenicom. Ona mi je navodno u povjerenju rekla da dok je Ivica Stanković predsjednik Višeg suda, a on je tada bio predsjednik Višeg suda, da ubica moga brata neće biti osuđene. Jednako šokantan odgovor je, tvrdi Ščekićeva, dobila od bivše specijalne državne tužiteljke Stojanke Radović. Ona je bila i zastupnik optužnice na sudu, međutim ona nije imala niti hrabrosti, a možda ni volje. Između ostalo, kad sam se ja obratila, ona mi je rekla, ja Boga mi ne smijem jer se plašim da će mi ubiti ili silovati ćerku. I šta onda da se kaže? Komentarišući to što je tada vicepremijer Dritan Abazović posjetio Ljuba Bigovića u zatvoru, koji je jedan od osuđenih za ubistvo njenog brata, kaže da je ogorčena tim potezom. Što je htio Dritan Abazović sa time da uradi, ja pojma nemam. Što se motalo u njegovoj glavi, čak je on išao i dalje, što je zaista porazno i nevjerovatno, prosto nemoguće da jedan visoki zvaničnik, ustoji političar, da traži od ministarke zdravlja da mu izda ljekarski nalaz da je Ljubo Bigović toliko bolestan da ga puste na liječenje u kućnom pritvoru. Novinarka Rajka Rajičević, koja je sarađivala sa pokojnim Duškom Jovanovićem, smatra da se suština u tom slučaju preskače. Apsolutno je licemjerno, poražavajuće što se i samog Duška Jovanovića većina naših državnih funkcionera sjeti baš tog 27. maja tokom godine, ili makar nama nije poznato šta se radi po tom pitanju. Imamo neku komisiju koja ne znam kakav je njen rad, koji su rezultati njenog rada. Slavica Ščekić istakla je da je na potezu sada glavni specijalni tužilac Vladimir Novović, od kojeg će tražiti da ispita Ivicu Stankovića kao i Vesnu Medenicu. Litija za poklonjenje Svetom Vasiliju Ostroškom krenula je nešto poslije 16 sati iz Podgorice ka manastiru Ostrog. Vjernici su se okupili ispred hrama Hristovog Vaskrsenja, odakle su krenuli na hodočašće. Srpska pravoslavna crkva 12. maja slavi praznik Svetog Vasilija Ostroškog, a tim povodom će liturgiju u manastiru Ostrog služiti patrijarh Porfirije. Sjutra će se u Nikšiću održati i tradicionalna litija. Partije koje do sinoć u ponoć nisu predale izborne liste u Budvi, Žabljaku i Plužinama ne mogu učestvovati na izborima 23. oktobra, saopštio je generalni sekretar Demokrata Boris Bogdanović. On tvrdi da predsjednik Milo Đukanović juče nije stavio van snage odluke o raspisivanju izbora, već ih je samo izmijenio u dijelu datuma održavanja izbora. Bogdanović kaže da se izborne radnje time ne poništavaju, već samo pauziraju i ostaju na pravnoj snazi. Čućemo i ostale vijesti. Ministarstvo financija spremilo je tehnički rebalans ovogodišnjeg budžeta koji bi trebalo vlada da utvrdi na sjednici sljedeće sedmice. Tehničkim rebalansom ključne cifre u budžetu nisu mijenjane, već je samo urađena nova preraspodjela u okviru budžetskih jedinica koja je bila neophodna zbog nove organizacione strukture, prenosi portal Vijesti. Da bi ministarstva počela da funkcionišu, odnosno izmiruju obaveze, potrebno je da se parlament o ovom predlogu izjasni tokom maja. Policija je u reonu Skadarskog jezera na crnogorsko-albanskoj granici našla zapaljeno vozilo koje su juče koristili pljačkaši banke u Kopliku. Albanski mediji pišu da se sumnja da su pobjegli u Crnu Goru. Vozilo su, kako se sumnja, koristila trojica naoružanih i maskiranih muškaraca nakon što su iz banke ukrali 10.000 eura, 1.000 dolara i oko 400.000 albanskih leka. U posljednja 24 časa otkriven je 61 novopozitivni slučaj infekcije koronavirusa, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Prijavljen je jedan smrtni ishod. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori iznosi 588. Klinički centar Crne Gore je tokom najjačeg udara koronavirusa 2021. godine uspio da obori rekord u broju pruženih zdravstvenih usluga, saopštili su iz te zdravstvene ustanove.
Tokom 2019. godine u Centru za radiološku dijagnostiku urađeno je 14.722 pregleda. Prošle godine u istom centru urađeno je oko 20% više pregleda u odnosu na 2019. godinu. Centar za radiološku dijagnostiku radi svakog dana prije podne i popodne uz ambulantu za prioritetne pacijente od 19 do 21 čas na dva aparata, kao i vikendom na dodatnom trećem aparatu u Institutu za bolesti djece. U kontinuitetu se otvaraju i termini za dopunski rad i za konzilijum za magnetnu rezonancu. Ostanite uz Prvu do kraja i ove priče. Kakve su moguće posljedice ograničavanja prava na abortus u Sjedinjenim Državama? Novinarka Al Jazeera je ubijena dok je izvještavala o sukobu na zapadnoj obali. Rusi i Bjelorusi ipak bi mogli dobiti šansu za nastup na Wimbledonu. Dok se u Crnoj Gori godišnje obavi više od 1400 abortusa u državnim zdravstvenim ustanovama, Vrhovni sud Sjedinjenih Država sprema se da ukine pravo na abortus, koje je ženama u toj zemlji zagarantovano još od 1973. godine. To je pokazao dokument koji je tajno dostavljen medijima, a koji je očekivano izazvao veliko nezadovoljstvo u javnosti. Naš Aleksandar Kalezić provjerio je da li odluka Amerike može pokrenuti i druge države da ženama zabrane pravo na abortus. U Centru za ženska prava upozoravaju da je na ovaj način ugrožena tjelesna autonomija žene. Ukidanje prava na abortus u Americi rezultat je dugo planirane i finansirane inicijative da se kriminalizuje tjelesna autonomija žena, ističe direktorica Centra za ženska prava Maja Rajičević. Ovo direktno utiče i na ukidanje reproduktivnih prava žena koja su zagarantovana međunarodnim standardima. Pravo na zakonit abortus zapravo pitanje osnovne zdravstvene brige i njege i da je u stvari to nešto čime se omogućavaju reproduktivna prava žena. Sve drugo zapravo jeste, opet navodim, za u tjelesnu autonomiju žena, ukidanje nekih osnovnih ljudskih prava i takve tendencije u stvari vode ugrožavanju statusa i položaja prije svega marginalizovanih žena, marginalizovanih grupa, osoba koje ne pripadaju dominantnoj zajednici i koji imaju inače problema kada je u pitanju pristup zdravstvenoj njezi. Rajičević kaže kako se nada da ovakva odluka neće uticati na izmjene zakona u Crnoj Gori. Za sada ne postoje informacije da je u našoj zemlji nekome uskraćeno zakonom zagarantovano pravo na efikasan i siguran abortus koji je kod nas dozvoljen do 10. sedmice trudnoće. To je pravo koje je regulisano na način da tu vrstu usluga pružaju naše klinike. Dakle, u sigurnim medicinskim uslovima se obavlja, što mislim da je jako važno, jer su sva istraživanja pokazala da onda kada je abortus ilegalan, da se žene uglavnom odlučuju na neke rizične zahvate koji se ne izvode u medicinski kontrolisanim uslovima i koji često imaju za posljedicu ozbiljne zdravstvene probleme, nekad steriliteta, nekad i vrlo često zapravo smrtni ishod. Pored Amerike i u našem okruženju u posljednje vrijeme mogu se vidjeti slične tendencije. Najaktuelniji je slučaj ljekara u Hrvatskoj koji odbijaju da obave prekid trudnoće ženi čiji fetus ima teška oštećenja i čiji nastavak trudnoće može u pitanje dovesti i njen život. Rajičević kaže da su razlozi za abortus realni i opravdani, suprotno onome što je predrasuda, da se žene olako odlučuju na taj potez. Nemogućnost da se obezbijedi prava briga o djetetu, imamo čestu situaciju da se abortus dešava u uslovima nasilja u porodici, kada je prosto, znamo da djeca vrlo često bivaju zapravo korištena kao taoci od strane nasilnika, da su mnoge žene u takvim vezama prinuđene da ostanu, a s druge strane imamo jedan ogroman nivo neznanja, neinformisanosti mladih ljudi sa kojima se ovim temama ne razgovara. Portparol Kremlja Dmitri Peskov saopštio je da se nastavljaju pregovori Rusije i Ukrajine, ali da su zbog Kijeva uglavnom neefikasni. Vlasti Hersonske oblasti tražit će da se direktno pripoje Rusiji i to bez referenduma. Sjedinjene Države odobrile su pomoć Ukrajini u vrijednosti od 4 milijarde dolara.
Portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova kaže da su nastavljeni kontakti Rusije i Ukrajine u procesu postizanja mirovnog dogovora, dok je ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov optužio Kijev da sabotira evakuaciju civila iz ratnog područja, te pozvao Ujedinjene nacije da tim povodom apeluju na ukrajinsku vlast. Na moju veliku žalost, generalni sekretar Guterres je propustio priliku da postigne političku nagodbu tokom prethodnih 7 godina, kada nijednom nisu reagovali. Sada ih savjetujemo da utiču na kijevski režim, da ne sabotiraju evakuacije civila. Lavrov je podsjetio da zapadne zemlje neprekidno ponavljaju da žele poraz Rusije. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres kazao je da vjeruje da nema mogućnosti da dođe do brzog i trajnog prekida sukoba, ali i da će se diplomatski napori usmjeriti na poboljšanje humanitarnih uslova u Ukrajini. Nadam se da ništa ne traje vječno, tako ni ovaj rat. Doći će trenutak u kojem će mirovni pregovori biti na stolu. Bićemo u mogućnosti da u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija i međunarodnim pravom nađemo rješenje za problem i spreman sam učiniti sve što mogu da iskoristimo taj trenutak, ali nikada nećemo odustati. Predstavnički dom SAD je na predlog predsjednika Bajdena odobrio novi paket pomoći Ukrajini od 40 milijardi dolara, u kojem je uračunato i pokrivanje troškova oružja koje će stići u Ukrajinu. Dok Putin očajnički ubrzava svoju kampanju užasa i brutalnosti u Ukrajini, vrijeme je od suštinskog značaja. Zato nam je bilo drago da čujemo da možemo odmah da pristupimo ovom zakonu danas, kako bi on prošao kroz Senat i do stola predsjednika da bi pomoć stigla do naroda Ukrajine i istočne Europe. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski zahvalio se predsjedniku SAD-a na potpisanom zakonu kojim se olakšava procedura za slanje oružja u Ukrajinu. Biden je potpisao ovaj pravni akt na dan pobjede kada je Rusija obilježavala godišnicu trijumfa nad nacizmom. Američki zakon o zajmu za odbranu ukrajinske demokratije sličan je onom iz 1941. godine na početku Drugog svjetskog rata. Palestinska novinarka Al Jazeere Shirin Abu Akleh ubijena je jutros kada su izraelski vojnici otvorili vatru dok je izvještavala o sukobima na zapadnoj obali. Pogođena je metkom, a na sebi je imala plavi zaštitni prsluk na kome je pisalo pres. Ranjen je još jedan palestinski novinar, ali je u stabilnom stanju. Al Jazeera je za ubistvo novinarke optužila Izrael i pozvala međunarodnu zajednicu da ih osudi. Izraelska vojska saopštila je da su se njihove snage našle na udaru jake vatre i eksploziva palestinaca tokom operacije u Dženinu i da su uzvratili vatru. Dodali su i da istražuju događaj i ispituju mogućnost da su novinare pogodili naoružani Palestinci. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj u Briselu organizuje neformalnu večeru za 6 lidera Zapadnog Balkana. Tema susreta biće i promijenjeno bezbjednosno okruženje u Evropi u svjetlu rata u Ukrajini. Učesnici su i predsjednici Crne Gore i Srbije Milo Đukanović i Aleksandar Vučić, kao i premijeri Sjeverne Makedonije i Albanije Dimitar Kovačevski i Edi Rama i predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija, a Kosovo će predstavljati šefica diplomatije Donika Gervala. Barža natovarena sa 1,5 tona uglja iz Rusije potonula je u luci Konstanca u Rumuniji. Uzrok nesreće još nije poznat, ali je zaštita životne sredine u toj zemlji u pripravnosti zbog opasnosti od zagađenja, piše rumunski portal Digi24. Lokalne vlasti su saopštile da pomorski saobraćaj nije ugrožen, a rumunska pomorska uprava je naredila istragu. Svjetska zdravstvena organizacija zabilježila je 348 slučajeva hepatitisa nepoznatog porijekla. Pretpostavlja se da je adenovirus uzrok ove misteriozne bolesti koja uglavnom pogađa djecu, a dovodi se u vezu i sa COVID-om. Adenovirusi se obično šire kapljično i preko zaraženih površina. Poznato je da izazivaju respiratorne simptome, konjuktivitis i probavne probleme. Slučajevi hepatitisa neobjašnjivog porijekla identifikovani su u 20 zemalja. Košarkaši budućnosti Voli poraženi su od Partizana 82-66 u prvom meču polufinala ABA lige. Podgoričani su bili bez šanse da naprave brejk, pa će Umorači morati mnogo bolje ukoliko žele da izbore majstoricu. Slabo šutersko veče odvela je košarkaše budućnosti Voli u lak poraz protiv Partizana u prvom meču polufinala ABA lige.
Plavo-bijeli su pogodili samo 10 trojki iz 34 pokušaja. Per, Jagodić, Kuri, Đatić i Kops kombinovano su šuterali 2 od 18 van linije za 3. Petar Popović jedini je imao preko 50% iz igre. Uz 3 pogođene trojke iz 4 pokušaja, brejk nije bio ni na vidiku. Promašivali smo neke otvorene šute, stvari dosta njih. Ovo je možda prva utakmica na kojoj smo šutnuli više trojke od dvojke ove sezone. Plavo-bijeli su dobro odigrali dio prve četvrtine, dok je ostatak meča kontrolisao Partizan. Na play-offu i jedna razlika, 11 i 21, sasvim je svejedno. Znači, na kraju se piše to 1-0 i rekao sam, mi ćemo napraviti analizu koju smo napravili. Nema tu sad nekih, ne znam koliko velikih promjena u odnosu na budućnost. Budućnost mora mnogo bolje u Podgorici i trener Aleksandar Đikić vjeruje da je to moguće. Kada završiš ovoliko puta na parketu ko što smo mi završili danas, bacili se za loptu, uzeli neke ukradene lopte i napravili tako dalje, moram da budem zadovoljan. A činjenica da smo pravili otvorene šuteve, koje jesmo promašivali, smo pravili otvorene šute i tu ime moram da budem zadovoljan. Šta možemo da radimo bolje? Možemo bolje targetiramo napadu sigurno, da sprovodimo u delo ono što hoćemo, da napadamo tamo gde mislimo da možemo napravimo najveću štetu. Iz druge strane, sigurno sada možda igramo bolje i čvršće u samom reketu. Revanš se igra u nedelju od 20:30 u Morači. Potencijala majstorica je ponovo u Beogradu. Drugo polufinale počinje u četvrtak. Crvena zvezda dočekuje Cedevita Olimpiju. Tim Dejana Radonjića glavni je favorit za titulu ABA ligi, a pokušat će to da opravda i u duelu protiv nezgodne ekipe iz Ljubljane. Prvi meč igra su 19 sati, revanš je u ponedeljak u Ljubljani. Prvi polufinalni meč u seriji je od ogromnog značaja, na dvije dobijene. Sa našim ovim statusom, kakvim jeste, a to treba da vidimo tek u četvrtak, je tako? Sigurno da nas navodi na jedan ozbiljan oprez. Predsjednik UEFA Aleksandar Čeferin ne smatra da će novi format Lige šampiona u stvari biti kopija Super Lige. Prvi čovjek evropskog fudbala priznaje da je došlo do djelimičnog zatvaranja, međutim vjeruje da će i po novim pravilima manji klubovi imati šansu. Juče izvršni komitet UEFA potvrdio da će od 2024. biti više kluba u elitnom takmičenju, te da će se igrati prvi div u okviru ligi, a svi će imati po 8 mečeva. I don't like to call it Super League because it's everything but Super League. Ne volim da zovem ovo takmičenje Super Lige, jer je sve samo ne to. Za mene je taj projekat Super Lige gotov za uvijek, ili makar u narednih 20 godina. Volio bih da kažem da je novi format Lige šampiona potpuno otvoren, ali je otvoren maksimalno koliko može biti. Znam da će neki govoriti da nije tako, ali sam siguran da će 99,9% navijača vidjeti kao potpuno otvoreno takmičenje i za male i srednje velike zemlje. Francuzi dobijaju još jedno mjesto i svi smo srećni. Ruski i bjeloruski teniseri i teniserki ipak bi mogli dobiti šansu da nastupe na Wimbledonu. Kako prenose britanski mediji, muška teniska asocijacija ATP pravi veliki pritisak na organizatore trećeg Grand Slema sezone da promijene odluku o isključivanju Rusa i Bjelorusa. Zato su počeli sastanci kako bi se pronašao kompromis i da bi svi mogli igrati u Londonu. Rafael Nadal je u 2 seta stigao do 3. kola Mastersa u Rimu. Španac je odbranu trofeja počeo pobjedom nad Johnom Isnerom 6-3, 6-1. Amerikanac je kod rezultata 3-3 imao break loptu, nije iskoristio i tu se bukvalno ugasio, pošto je do kraja osvojio jedan jedini game. Nadala sada čeka duel protiv Denisa Šapovalova. U našoj zemlji u četvrtak sunčano i veoma toplo. Jutro na sjeveru hladno i maglovito. Vjetar slab, promjenjiv. Minimalna jutarnja temperatura od 9 do 22, maksimalno dnevna od 18 do 30 stepeni. U glavnom gradu prije podne sunčano, poslije podne pretežno sunčano. Duvaće slab vjetar. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrovu biće sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura biće od 22 do 30 stepeni.
Oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biće na sjeveru i sjeverozapadu Evrope, dok se u ostalim predjelima kontinenta očekuje uglavnom sunčano. Najhladnije biće na sjeveru Rusije i Skandinavije, temperature oko 5 stepeni, a najtoplije na Pirinejskom, Apeninskom i Balkanskom poluostrvu, uz temperature do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u žurnalu. Ne propustite naš jutarnji program. Tema jutra u četvrtak biće diplomatski skandal bez reakcije nadležnih. A gosti u studiju su poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović i Ivan Pekić iz Internacionalne policijske organizacije. Želimo vam prijatno večer.